Do kraja godine za 30 minuta vozom od Beograda do Novog Sada i to najkvalitetnijim vozovima u Evropi, kaže resorni ministar. Za njih je prošla nedelja raspisan tender, a polovinom godine trebalo bi da stignu 3 četvorodelne kompozicije, ističe Momirović. Posle decenija ruiniranja železničke infrastrukture, mi smo uložili ogroman novac i nastavljamo da ulažemo da bismo povezali celu zemlju, da bismo evropske standarde doveli u ovu zemlju. Po brojnim projektima, a još brojnim gradilištima, nije teško zaključiti da je Novi Sad u fokusu republičkih investicija, a to znači da je, između ostalog, sve bliži novom četvrtom mostu preko Dunava. Imamo 3 važeće ponude kineskih kompanija. Očekujemo da ministarstvo brzo izađe pred vladu sa formiranjem tog radnog tima, radne grupe koja treba da uđe u pregovore, komercijalne pregovore sa ponuđačima, odnosno najboljim ponuđačem, da dobijemo ponuđača, idemo na izradu svih onih idejnih projekata, generalni projekat je gotov mosta, ide nam na idejni projekat i moćemo vrlo brzo vas obavestiti o daljem ozbiljnom napretku oko izgradnje četvrtog mosta u Novom Sadu. Jedan od možda najboljih pokazatelja dobre saradnje države i grada jeste izgradnja gotovo 2000 stanova za pripadnike službi bezbednosti u Novom Sadu. To potvrđuje i ministar i najavljuje da će prvih 538 stanova u Jugovićevu biti useljeno početkom aprila, a gradonačelnik obećava izgradnju vrtića, škole i atletskog centra u tom delu grada.